Na osnovu sporazuma o specijalnim vezama, predstavnici vlade Republike Srpske i Srbije, koje su predvodili premijer Republike Srpske Milorad Dodik i potpredsjednik vlade Srbije Mlađan Dinkić, potpisali su danas u Banja Luci ugovor o subvencionisanju kredita za nabavku traktora i automobila Fiat Punto iz Srbije, odnosno izvoz nameštaja iz Republike Srpske u Srbiju. Iz Banja Luke izveštava Dragan Stekić. Ugovorom o regulisanju međusobnih odnosa u vezi sa subvencionisanjem kamatnih stopa na kredite za nabavku traktora IMT i automobila Fiat Punto, koji odnedavno proizvodi Kragujevačka zastava, praktično se realizuje privredni sporazum između vlada Srbije i Republike Srpske potpisan 15. juna u Beogradu, a koji je nastavak realizacije sporazuma o specijalnim paralelnim vezama između Srbije i Republike Srpske. Mi otpočinjamo jednu fazu koja u suštini najveću dobit treba da donese prije svega što se tiče traktora individualnim poljoprivrednim proizvođačima koji će dobiti tu vrstu mašina na veoma jeftin i korektan način, održiv za njihove mogućnosti i da će to poboljšati bitno naše mogućnosti da proizvodimo više hrane i bolje obrađujemo zemljište. Što se tiče Punta, mi smo razgovarali sa Fiatom imajući u vidu da smo obavešteni da dileri iz Republike Srpske već imaju jedan značajan broj upisanih građana koji žele da kupe ove automobile. Mi ćemo zamoliti Fiat da krene sa isporukama i pre 1. septembra. Tako da nam je zaista drago što ovaj program zaživeo. Ja želim da ponovim da je ovaj program namenjen ne samo Republici Srpskoj, mi bismo bili zaista zainteresovani da on važi na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine, ali još uvek na našu ponudu vlasti federacije nisu odgovorile. Inače, danas su preuzeti ključevi za prvih 20 od ukupno 500 traktora koji će biti isporučeni u ovoj godini uz umanjenje cijene od 2000 eura po traktoru, što će subvencionisati dvije vlade. Cijena automobila Fiat Punto za kupce u Republici Srpskoj će biti oko 5800 eura. Pored toga, vlada Republike Srpske izdvaja subvencije svog budžeta za subvencionisanje kamatnih stopa i omogućuje da se ova dobra kupe na kredit od 7 godina uz maksimalnu kamatnu stopu za krajnjeg potrošača od 4,5%, s tim da vlada Republike Srpske 5% poena subvencioniše. Mi nudimo ove kredite bez žirana, ta mislim da u ova vremena krize i vremena koja su teška za naše građane, želimo da na taj način pomognemo na pravi način ovaj projekat koji su dve vlade napravile. Kredit Bank Banja Luka je ponudila najnižu kamatnu stopu, znači u iznosu 3,7% i na godišnjem nivou koja je fiksna. Na taj način mi pomažemo i omogućavamo našim klijentima da dođu do ovih, ajde da kažemo, sredstava i do kola na najpovoljniji mogući način. Danas je dogovoreno da se i namještaj iz Republike Srpske izvozi na tržište Srbije uz određene subvencije koje su predviđene i za korištenje pojedinih turističkih aranžmana. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.